انت العنوان واحلى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا مسلمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Neka je hvala onome koji nas je učinio pripadnicima Islama i neka je salavat i selam na našeg dragog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Draga braćo i poštovane sestre, evo, okupili smo se večeras na ovoj našoj tribini, a tribine u Bijeloj džami nisu nikakva novost niti rijetkost. Naš večerašnji gost je naš poznati Hafiz Dževad Gološ, koji živi i radi u Mostaru. On će večeras govoriti na temu poslanikova sallallahu alejhi ve sellem predskazanja. Tih predskazanja ima puno. Vidjet ćemo zašto se opredijelio naš večerašnji gost. On će nas upoznati sasvim sigurno sa dosta poslanikovih predskazanja i predviđanja za budućnost. Ja ovom prilikom ne želim uzimati vrijeme ni vama ni našem gostu. Selamim sve vas, zahvaljujem se što ste došli, a posebno evo selamim našeg gosta, izražavamo dobrodošlicu u ovu našu džamiju. Zahvaljujem što je došao i dajem mu riječ. Buyurun džemat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa sallama taslima kathira. Zahvala pripada Allahu jalla šanuhu. Inaka salavati salam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala: O vi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Draga braći, cijenije sestre, večeras smo se okupili uz Allahu tabarak wa ta'ala pomoć. Ćemo se družiti sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Kao što ste čuli, ono o čemu sam večeras mislio da govorim jesu, da tako kažem, stvari ili događaji koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i o kojima nas je obavijestio da će se desiti. Pa prije nego što počnem govoriti o samim tim događajima, želio bih da dam nekoliko navodnih upomena. Prije svega, jeste da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, kao što je došlo kod imama Buhari muslima u sahihima od Anas ibn Malika radijallahu ta'ala anhu,
da je rekao la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam kaže, niko od vas neće vjerovati sve dok mu ja ne budem draži od njegovog roditelja, od njegovog djeteta i od svih ljudi zajedno. Popet napominjem da je ovaj hadis došao kod imama Buhari i Muslima u ovim u njihovim sahihima od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao, niko od vas neće vjerovati dok mu ja, to jest Allahu poslanik alayhi salatu wa salam, ne bude draži od roditelja, od djeteta i od svih ljudi općenito. Pa se tako od nas traži, od svakog muslimana se traži da mu Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam bude najdraže stvorenje od svih ljudi. Draže od njegovog roditelja, draže od njegovog djeteta, draže od njegovog supružnika, od bilo koga od ljudi koje Allah dželle šanuhu stvorio. Traži se da to bude Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam. I bez ljubavi prema Allahu poslaniku Muhammedu sallallahu alayhi wa sallam, bez prave ljubavi se ne postiže pravo slijedjenje. I zato čovjek ne može slijediti Allahu poslanika sallallahu alayhi wa sallam sve dok ne bude Allahu poslanika sallallahu alayhi wa sallam volio. I mi zato znamo svi od osnovnih stvari koje smo naučili od dini Islama jeste da je šehadat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Da čovjek ulazi u Islam tako što svjedoči da nema drugog božanstva osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik. Pa u riječ svjedoči, odnosno šehadet, što je nama poznat, u arapskom jeziku šehadet je suprotno riječi gajb. Gajb je nešto što je tajno, a šehadet je nešto što je javno. I zato imamo alimul gajbi o šehada, svijet vidljivog i svijet nevidljivog. Pa svjedočenje tvoje da je Allahu poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wasallam poslanik, znači da se to vidi na tvojim riječima i na tvojim djelima. Da to pokažemo drugima. Da to drugi vide na nama. Da to bude javno. I zato se traži od čovjeka da javno kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, da obavlja namaz, da daje zekat. Sve su to stvari sa kojima čovjek biva od sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, naravno postoje stvari koje povećavaju tu ljubav i koje čine da naša ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam bude veća. I ti stvari naravno ima mnogo. Jedna od tih stvari je čitanje života Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odnosno sire Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovo je od najvažnijih poruka večerašnjeg druženja i dersa, a to je da vas podstaknem, prvo da podstaknem sebe, a onda i vas, da što više čitamo i izučavamo život Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da isto ga uzimamo pouke, da uzimamo poruke, da tim stvarima učimo našu djecu, da na tome živimo i tako dalje. Međutim, večeras sam odlučio da govorim o jednoj stvari, a to su stvari koje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio da će se desiti i one su se desile. I mi to iz istorije znamo da su se te stvari desile. A Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam, iako nije doživio te stvari, obavijestio nas je da će se te stvari desiti. I o tome će ako Bog da uz Allahu pomoć večeras govoriti. Pa kao što ćemo vidjeti, da ono o čemu nas obavijestio Allahu poslanika alaihi salatu wasalam da je to istina, isto tako je istina sa druge, svaka druga stvar koja izađe iz usta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasalam. Jer kao što je neprilike Allahu poslanika alaihi salatu wasalam rekao uktub, piši, kada je došao čovjek koji je tio da zabilježi njegov hadis, pa mu rekao piši, fa walladhi nafsi bijedihi la jahruđu minhu illa l-haq. Piši, jer tako mi onoga u čoruc moja duša iz ovih usta ne izlazi osim istina. I zato Allah tabarak wa ta'ala kaže وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَا. On ne govori po svom hiru, nego je to objava koja mu se objavlja. I naravno ovdje želim da dam napomenu da ove stvari koje ćemo čuti, da one ne znači da Allah poslanik alaihi salatu wasalam znao gajb, da je znao nepoznato. Ne, nego ga Allah tabarak wa ta'ala obavijeste određenim stvarima putem objave, da ljudima prenese i da ljudi kroz to vide neke od dokaza poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer je više dokaza poslanstva. A ovdje, u ovoj tematici, imamo stvar koja će povećati našu ljubav prema poslaniku alaihi salatu wasalam, a i također stvar koja je od dokaza poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa će tako na početku spomenuti hadis koji zabilježi ima Muslim u svom sahihu da Amra
ibn Akhtaba al-Ansari radijallahu ta'ala anhu, gdje kaže ovaj ashab, kaže jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam klanjao nam sabah namaz, klanjao kao imam. Pa kaže kada je završio sa namazom, popeo se na minber i kaže počeo da nam govori. I kaže tako nam govorio sve dok nije došlo vrijeme podne namaza. Znači napominje hadise u sahihu imama Muslima. Kad je došlo vrijeme podne namaza, poslanik je sišao i klanio ljudima podne namaz. I kada je presalamio, ponovo se je popeo na minber. I govorio, i govorio, i govorio ljudima sve dok nije došlo vrijeme ikindija namaza. Kada je došlo vrijeme ikindija namaza, spustio se sa minbera i klanio ikindiju namaz. I kada je završio se ikindija namaza, opet se je popeo na minber i govorio ljudima sve do zalaska sunca. Pa kaže ovaj ashab, pa nas je obavijestio o svim stvarima koje će se desiti do sudnjeg dana. Fa hafidha men hafidha wa nasija men nasija. Pa je zapamtio ko je zapamtio, a zaboravio ko je zaboravio. To jeste Allahova je mudrost bila da veliki broj ashaba tu zaboravi većinu tih stvari. Nego su kada bi vidjeli da se neka od tih stvari desi, onda bi se sjetili da je o tome obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što ćete vidjeti. Pa tako, prvu stvar koju ću spomenuti, jeste poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovještaj hilafeta Ebu Bekra i Umara radijallahu ta'ala anhuma. Pa je tako zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu od Hudhayfa radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao i rekao, la adri ma beqa'i fikum. Kaže, ne znam koliko ću još ostati među vama. Prije svoje smrti da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam ustao i rekao, ma adri ma beqa'i fikum. Ne znam koliko ću još ostati među vama. Pa kaže poslanik alaihi salatu wasalam, iqtadu billadhejni ba'di Abi Bekr wa Umar. Kaže, nego se povedite i slijedite onu dvojicu koja će doći za mene, a to su Abu Bekr i Umar. Pa znamo da poslije smrti Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, da Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu izabran za halifu, a poslije Abu Bekr da je izabran ko? Da je izabran Umar radijallahu ta'ala anhu. Također Allahu poslanika alaihi salatu wasalam nas je obavijestio i nagovijestio veliko iskušenje koje je zadesilo Osmana radijallahu ta'ala anhu. A vi znate, ili čitali ste, ili slušali ste, kako je ubijen treći halifa Osman radijallahu ta'ala anhu. A to je da oni pobunjenici ili oni licemjeri koji su došli, da su opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu, da su ušli nasilno, da kažemo, Medinu, da su opkolili Medinu, da su opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu, da mu nisu dali da pije vodu, da je bio žedan, da je bio gladan i da su ga na kraju ubili. Znači, zadesilo ga iskušenje veće nego što je zadesilo i Abu Bekra i Umara radijallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari i Muslim su zabilježili u svojim sahihima hadis gdje se kaže da Abu Musa al-Ash'ari, jedan od ashaba Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, jedne prilike rekao, kaže, danas ću izaći i cijeli dan ću slijediti i biti uz Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasalam. Pa sam, kaže, izašao i zatražio sam ga i nisam našao ga u mesdžidu, nego su mi rekli da je otišao tu i tu. Pa sam otišao tamo, a to je bio jedan vrt u Medini, gdje je bio izvor ili bunar koji se zvao Eris. Kaže, otišao sam tamo i našao sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako je ušao, znači bunar, i kako je poslanik sjeo na zidić, međutim, mnoge su mu bile unutra, u vodi. Kaže, pa sam rekao, bit ću čuvar ili vratar Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam, kaže, stao na vrata. Pa sam, kaže, čuo da je došao neko i da je htio da uđe. Kaže, kada sam otvorio i vidio ko je, kaže, vidio sam da je Abu Bekr. Pa sam rekao, ala risli, stani pričekaj, dok zatražim izum od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da te pusti. Pa sam otišao i rekao, Allahu poslaniče, došao je Abu Bekr i traži izum da uđe tebi. Pa kaže, pa mi je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i'zan lahu wa beširhu bil džennah. Kaže, dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom. Pa sam, kaže, otišao i požurio i rekao sam Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dozvoljava ti da uđe i obradovao te džennetom. I zato pogledajte, subhanallah, odliku ashaba, Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam, znači da je među njima bilo oni koji su imenom bili još za svog života obećano im bilo da će biti od stanovnika džanneta. Pa je, kaže, ušao Abu Bakr.
Pa je, kaže, sjeo sa desne strane Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u taj bunar. Pa je, kaže, onda opet došao neko na vrata, pa sam pogledao, pa je bio Hazreti Omer. Omer radijallahu ta'ala anhu, pa sam rekao, isto tako, ala rislike polako. Pa je otišao Allahovom poslaniku, alaihi salatu wa sallam, i rekao, Omer ibn Khattab traži da uđe. Pa rekao poslanik, alaihi salatu wa sallam, i'zan lahu, wa beširhu bil jannah. Dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom. Pa sam otišao i rekao Allahu poslanik ti dozvoljava da uđeš i obradovao te džennetom. Pa je, kaže, sjeo sa lijeve strane Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam, kaže, opet se vratio i vidio sam da opet neko došao kada to Osman radijallahu ta'ala anhu. Pa sam se, kaže, vratio i rekao sam Allahu poslaniće, Osman traži da uđe. Pa je poslanik alaihi salatu wa sallam rekao, i'zan lahu wa beširhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Kaže, dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom radi belaja, radi velikog belaja koji će ga zadesiti. Pa sam otišao i rekao Osmanu radijallahu ta'ala anhu, poslanik ti je dozvolio i obradovao te džennetom radi velikog belaja koji će te zadesiti. I zato vidimo da je Osmana radijallahu ta'ala anhu zadesio belaj koji nije zadesio ni Ebu Bekra ni Omara. A to je da je bio opkoljen u svojoj kući dotle da nije imao da popije vode. Znači, da nije imao čaše vode da popije. Znači, koliko su munafici i koliko je za vrijeme ashaba, koliko je uloga munafika bila i iskušenja koliko su bila. Da su ga opkolili i da mu nisu dali da vode pije. Pa tog dana kada je ubijen, radijallahu ta'ala anhu, taj dan je zapostio. I obuko je pantale. Znači, ono što mi otprilike zovemo pantale, saravil. A inače, Arapi to ne oblače. Znači, oni nose ono kao one haljine, one galabije. Međutim, ponekad neko od njih oblači te saravil što su kod nas kopantale. Pa se kaže da je tog dana obuko, međutim, nikad i prije u svom životu nije obuko. Ko se spominje Hafiz ibn Kesir u dijelu Al-Bidavi Nihaj. Niti u islamu, niti u džahilijetu. Obuko je radi čega? Zato što je znao da će tog dana biti ubijen. I zato što se strašio, radi Allahu ta'ala anhu, da kada ga ubiju, da će se otkriti njegovo stidno mjesto. I toliko je bio stidljiv da je obukao pantale zato što je znao da će ga ubiti kako se ne bi vidjelo njegovo stidno mjesto. Pa i kada je osvanuo taj dan, rekao je, ko što je zabilježio Ebu Ja'la el-Mausili, kaže, vidio sam, kaže, noćas Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam usnu i Ebu Bekra i Omera. I rekli su mi, isbir fa innake muftirun andana lejle. Kaže, strpi se, kaže, ti ćeš kod nas večeras iftariti. I rekao mi je poslanik, usnu, strpi se, ti ćeš kod nas noćas iftariti. I ubijen je radijallahu ta'ala anhu tog dana. Znači, obukao je te pantale i otvorio je mushaf i ubili su ga dok je učio Kur'an. Pa je njegova žena radijallahu ta'ala anha posle toga govorila, kaže, ubili su ga, a znao je da prouči cijeli mushaf na jednoj noći. Da prouči cijeli Kur'an u jednoj noći. Od tih stvari također je bilo, od tih stvari koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam jesu iskušenja koja su zadesila ashabe, odnosno sukobi koji su bili među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa mi je tako poznat slučaj koji se zove Waqa'atu Jamal, bitka na Devi, koja se desila 36. godine po hijri. A to je, znači, kada je došlo do sukoba između Aisha radijallahu ta'ala anha s jedne strane, i sa njom je bio Talha i Zubair, i s druge strane, na drugoj strani je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. I Aisha radijallahu ta'ala anha je tada krenula sa vojskom. Znači, sa vojskom među kojima je bilo ashaba. I zato pogledaj, to opet kažem. Znači, kako iskušenja mogu da učine da i ashabi koji su bili ashabi da dignu oružje jedni na druge. Međutim, oni su se vraćali kada bi im istina bila pojašnjena, kao što ćemo vidjeti. I kaže da su tako išli. Ovo je zabilježio imam Ahmed u svom Musnedu. Da su išli gdje su mislili da se sukobe. I kaže, išli smo noći dok nismo došli do izvora plemena Benu Amir. Kaže, kada smo došli do tog izvora, do tog mjesta, kaže, oni koji su bili za Aishu radijallahu ta'ala anha, kaže, začuli su lavež pasa. Začuli su kako psi laju, kako su zalajali na njih. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha je pitala koje je ovo mjesto. Kako se zove ovo mjesto? Ovaj hadis u Musnadu imama Ahmeda i vjerodostojeni. Pa su joj rekli, ovo se mjesto zove Haw'ab. Zove se kako? Zove se Haw'ab. Pa je rekla, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahu i Allahu se vraćamo.
Znači, kao što govori neko kada mu neko umre. Kaže, čula sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se obraća nama, svojim ženama i da nam kaže كيف بإحداكن إذا تنبح عليها كلاب الحوأب kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psima hauabu? Kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psima hauabu? Ovo bilo 36. godine po hijri. A poslanik umro 11. godine po hijri. Također od tih događaja jeste sukob između, znači ova isti sukob, gdje poslanik alaihi salatu wasalam se obratio Zubayru radijallahu ta'ala anhu. Kao što sam rekao, na strani Aisha je bio Talha i Zubayr. I kada je došlo, kada je trebalo da dođe do ove bitke, kada su se sukobile dvije vojske, tada je izašao Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznati junak. I krenuo je prema toj drugoj vojsci. I rekao je, dovedite mi Zubayra. Zubayra ibn Awama. Ashaba Allahu wa poslanika alaihi salatu wasalam. Znači išao kroz vojsku i govorio, dovedite mi Zubayra. I kaže, izašao je Zubayr. Znači dvije vojske trebaju da se sukobe. I kaže se u hadisu, toliko su se primakli jedni drugima, hatta htalafat a'naku dawabihima. Kaže, toliko su se primakli jedni drugima da su se, znači životinje koje su jehali, da su se njihovi konji sukobili glavama. Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu se obratio Zubayru i rekao, o Zubayr, kaže, sjećaš li se dana kada smo bili ja, ti i Allahu poslanik na tom i tom mjestu? I kada ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja Zubayr, ala tuhibbu Alijan? O Zubayr, voliš li ti Aliju? Voliš li sina mog Amidže i sina mog Dajđe? A on je na mojoj vjeri. I kaže, sjećaš li se kada ti je rekao, ja Zubayr, latuqatilannahu wa anta zalimun lahu? Kaže, o Zubayr, tako mi Allaha, borit ćeš se protiv njega, a čin ćeš mu zulum. Pa je Zubayr radijallahu ta'ala anhu zaplakao i rekao, tako mi Allaha, ko da i sada prvi put čujem. Čuo sam i, ali zaboravio sam i do ovog momenta. I rekao je, wallahi la uqatilannak. I rekao je, tako mi Allaha, neću se boriti protiv tebe. I vratio se. Kada se sjetio ovih riječi, Allahu od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim od ovih događaja jeste nagovještaj ubistva Alija radijallahu ta'ala anhu. A znate ko je bio Alija radijallahu ta'ala anhu? Da je to bio zet Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, kome je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasalam dao svoju kćerku Fatimu. Pa se ne, a Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, kao što je volio svoju Fatimu, kao što je volio svoju kćerku Fatimu radijallahu ta'ala anha, koju je ustajao kada bi mu dolazila, volio je svog zeta Aliju radijallahu ta'ala anhu. Allah tabarak wa ta'ala ga obavijestio kako će biti ubijen i Ali radijallahu ta'ala anhu i njegov sin, odnosno unuk Huseina radijallahu ta'ala anhu. Međutim, nemam vremena da spomnim sve te hadise. Spomenut ću ovdje ubistvo Ali radijallahu ta'ala anhu. Pa sa jedne prilike poslanika alaihi salatu wasalam obratio Ali radijallahu ta'ala anhu i rekao mu, ja Aliju, o Alija, men ešqal awwalin. Kaže, ko je najveći nesretnik među prvim ljudima, među prvim generacijama? Pa Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, aqilun naqa, onaj koji je zaklao devu. Znači, misli se narod Samuda, onaj koji je zaklao devu, jer Allah tabaraka wa ta'ala u suri Vašemsi kaže, fa kale lahum ešqaha. Znači, pa im je rekao, onaj koji je najnesretniji bio među njima. Pa mi je poslanik alaihi salatu wasalam rekao, etedri men ešqal aharin. A znaš li, kaže, ko je najveći nesretnik od kasnih generacija? Pa rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, ne znam. Kaže, onaj koji te udari ovde. Pa mu je, kaže, pokazao ila ja fuhihi. Pokazao mu mjesto tačno gdje je udaren Ali radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže, kada te udari ono što je ovdje, pokazao na njegovu bradu, će se obojiti sa krvlju od onoga što je ovdje. Pa se poslije toga Ali radijallahu ta'ala anhu za svog života, koliko je vjerovao u riječ poslanika alaihi salatu wasalam. Kada bi se kleo Allahom, rekao mi, tako mi onoga koji će učiniti da ono što je ovdje, da se natopi od onoga što je ovdje. Znači, toliko je bio ubijeđen u šta? Znači, da će biti ubijen onako kako ga je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, pa Ali radijallahu ta'ala anhu ubijen tačno onako i tačno je udaren onda kako je to obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato pogledajte,
وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po svom hiru, nego to objava koja mu se objavljuje. Pa isto je tako Ali radijallahu ta'ala anhu, isto je tako Allahu poslanika alaihi salatu wasalam bio obaviješten, da mu je došao melek Džibril i kaže, hoćeš li? A da je tu bio Husein, njegov unuk. A poslanik alaihi salatu wasalam je volio Hasana i Huseina. I kad bi poslanik bio na seđdi, oni bi se penjali na njega. I kada bi bio na mimberu, oni bi se penjali na mimber. I kada je umro poslanik alaihi salatu wasalam, jedne prilike kada je Abu Bakr izašao na mimber, izašao jedan od njih dvojice, rekao, siđi, kaže, to je mjesto mog dede. Pa je jedne prilike došao melek Džibril poslaniku alaihi salatu wasalam i kaže, a tu je bio Husein pored njega, igrao se. I kaže, hoćeš li da ti pokažem zemlju? Da ti sada donesem zemlju na kojoj će biti ubijen ovaj tvoj sin. Pa mi je, kaže, donio zemlju koja je crvena. Pa mi je donio zemlju koja je crvena, ko što je boja zemlje na Kerbeli. Međutim, normalno, ehli sunnata al džamaat ne vjeruju one izmišljotine i ono ubijstvo, kako to govore, šije. Dakle, znači, mi kažemo da je Hasan i Husein radijallahu ta'ala anhu, da su to poslanikova porodica. I ehli sunnata al džamaat voli poslanikovu porodicu, volimo sve ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i među njima ne pravimo razliku. Kao za razliku od njih koji proklinju Abu Bakra i Omara radijallahu ta'ala anhu, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Međutim, poslanik alaihi salatu wasalam, kao što je zabilježio Imam Buhari, jedne prilike je držao hutbu na mimbaru, govorio na mimbaru. A pored mimbara je bio Hasan. Pored mimbara je bio Hasan, znači sin Ali radijallahu ta'ala anhu i Fatime, njegov unuk. Pa Allah poslanik alaihi salatu wasalam iz ljubavi prema Hasanu, dok je govorio, kaže, okrenuo bi se prema ljudima, pa bi se okrenuo prema Hasanu. Pa bi se okrenuo prema ljudima, pa bi se okrenuo prema Hasanu. On je bio dijete. Znači ovako, oko ovo malo dijete ovdje. Međutim, iz ljubavi poslanik bi se okrećao prema njemu. I tada je poslanik, alaihi salatu wasalam, na mimbaru rekao, inna bani hada sejid. Ovo moje dijete je gospodin. Ovo moje dijete je prvak. Hadis u Buhari Muslimu. يُسْلِحُ اللَّهُ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ عَظِيمَتَيْنِ. Allah će sa njim pomiriti dvije velike skupine među muslimanima. Allah će sa njim pomiriti dvije velike skupine među muslimanima. I to se je desilo, kasnije ćete vidjeti, 41. godine po hijri, u mjesecu Rabiul Awwalu, Hasan radijallahu ta'ala anhu je, posle Ali radijallahu ta'ala anhu, postao halifa. I bio je halifa 6 mjeseci. Međutim, predao je vlast Muavi radijallahu ta'ala anhu, kako ne bi došlo do sukoba među muslimanima. Pa se tako ostvarile te riječi Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Kao što je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasalam obavijestio, kao što je došlo u sunanu imama Tirmizija, od Safina radijallahu ta'ala anha, da Allahov poslanik alaihi salatu wasalam rekao, el khilafetu fi ummeti 30 sana. Kaže, khilafet u mom ummetu će trajati 30 godina. O su riječi Allahovog poslanika pejgambera Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. El khilafetu fi ummeti 30 sana. Khilafet u mom ummetu će trajati 30 godina. I izbrojite tačno. Poslanika alaihi salatu wa sallam je umro u mjesecu Rabiul Awwalu, 11. godine po hijri. Pa je Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu došao tada na vlast i bio je 2 godine na hijri. 2 godine vladao, pa je došao Umar radijallahu ta'ala anhu koji je na vlasti bio 10 godina. Pa je došao Osman koji je bio na vlasti 12 godina. Pa je došao Ali radijallahu ta'ala anhu koji je bio na vlasti 6 godina i to iznosi koliko? Iznosi 30 godina. Međutim, Ali radijallahu ta'ala anhu je umro ubijen 6 mjeseci prije nego što se tačno napunilo 30 godina. I onda je došao kao halifa Hasan, sin Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio 6 mjeseci sve do mjeseca Rabiul Awwala, 41. godine po hijri, kada je predao vlast, kada se puni tačno 30 godina, od početka vladavine Abu Bakra radijallahu ta'ala anhu, je biva tačno hilafat u ummetu 30 godina. Poslanik je rekao, el hilafatu fi ummeti 30 sana. Hilafat u mom ummetu će trajiti 30 godina, poslije toga će doći vlast. To jeste vladari koji će se nasljeđivati. Znači, koji neće biti potpuno na prvom programu, da kažemo na programu kao što su bili, znači oni prvi ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim također Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je obavijestio o vojsci, o prvoj vojsci koja će ploviti morem, kao što je došlo kod imama Buhari, da je tada žena koja se zvala Ummu Haram, rekla Allahu poslaniće, hoću li ja biti među njima? Pa je poslanik rekao, ti ćeš biti među njima.
I zaista se ovo desilo, znači, za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu, 27. godine po hijri, je bila prva vojska koja je plovila morem. I među njima je bila ova žena koja se zvala Ummu Haram, koja je poslanik alaihi salatu wasalam rekao da će biti među njima. Također je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu da Aisha radijallahu ta'ala anha, žene Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, kaže da smo mi, to jeste žene Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, kaže, pitali smo ga, kaže, koja će od nas se prva pridružiti tebi? To jeste, koja će posle tebe prva od nas umrijeti? Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, atwalu kunna jedan. Ona od vas koja ima najveće ruke. Pa kaže, znale su stati jedna pored druge i da mjere svoje ruke. Čija je duža ruka? Međutim, Allah poslanik alejhi salatu vesselam je ovdje mislio na onu koja najviše daje sadaku. Ona koja je najviše davala sadaku od žena poslanika alejhi salatu vesselam bila je Zainab bint Jahsh radijallahu ta'ala anha. I bila je prva žena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, žena koja je umrla nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također od stvari koje nagovijestio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste ko će iz njegove porodice prvi umrijeti. Pa je zabilježio Imam Buhari Muslim u svojim sahihima da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio u smrtnim mukama na smrtnoj postelji, da je zovno Fatimu radijallahu ta'la anhu da mu je dovedu. Pa su mu doveli Fatimu radijallahu ta'la anha, njegovu kćerku. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam joj rekao da se primakne, da joj nešto kaže. Pa kaže Aisha radijallahu ta'la anha, fasarraha bi še'in fa baket. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam nešto rekao, pa je zaplakala. Pa je zovno drugi put, ovo govori Aisha radijallahu ta'la anha kao osoba koja je gledala. Pa je kaže onda opet zovno da joj nešto kaže. فَسَارَّهَ بِشَيْءٍ فَضَحِكَتْ. Pa je kaže nešto joj šapnu Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, pa se kaže nasmijela. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam umro u toj bolesti, znači u kojem se desio taj događaj. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha je posle toga pitala Fatimu radijallahu ta'ala anha. Kaže, tako ti Allaha, šta ti je rekao Allahu poslanik, pa si zaplakala? Pa šta ti je rekao, pa se nasmijela. Kaže, kada me prvi put zovno i kaže, kada mi je rekao, kada sam zaplakala, rekao mi je da će umrijeti u toj bolesti. Da su to njegovi posljednji trenuci. A kaže, kada me drugi put zovno, rekao mi je, ala tardina an takuni sayyidata ahli al-janna. Kaže, zar nisi zadovoljna da budeš prvakinja žena džanneta? وَأَوَّلُ أَهْلِ بَيْتِ لُحُوْخًا بِي. I da budeš prva iz moje porodice koja će se pridružiti mene, koja će umrijeti posle mene. Kaže, فَدَحِكْتُ. Pa sam se, kaže, nasmijao. Pogledajte od Allah dao svako dobro. Kako se Fatima radijallahu ta'ala anha nasmijala? Zato što će umrijeti. Zato što će se pridružiti Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. A nije bila stara. Nije Fatima radijallahu ta'ala anha tada bila stara. Jer je Fatima radijallahu ta'ala anha umrla, kao što kažu historičari, a imala je 24 ili 25 godina. A neki kažu imala je 29. Međutim, Zahebi kaže da je ispravnije mišljenje da je imala 24 ili 25 godina. Međutim, nasmijala se zato što će se pridružiti Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I zato što će biti u društvu sa njim. I zato pogledajte ta srca, koliko su bila ispunjena sa ljubavlju prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nije to bilo da kažemo ono slijeđenje tek tako, nego je to bilo slijeđenje koje je prethodilo velika ljubav, jer su znali da je to poslanik od Allaha tabaraka ve taala. Znali su da je to poslanik od Allaha. Ne čovjek koji je pametan, koji je inteligentan, koji ima inteligenciju. Mi ne gledamo tako na Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Mi gledamo da je to poslanik od Allaha. Da je to poslanik od Allaha. Međutim, čovjek uzima njegove riječi i njegova djela tako kada ima ljubav u srcu prema Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam. I zato pogledajte, Allah vam dao svako dobro. Kako danas u vremenu kada ima puno predavanja, ima puno knjiga, ima puno literature, ima svega. Međutim, usporedite to, na primjer, sa prijašnjim vremenima, sa našim starim. Sa našim starim djedama i nanama, koji nisu imali nešto puno knjiga, možda nisu znali ni čitati ni pisati. Ili su imali jednu knjigu, imali jedan ili mihal i samo iz njega učili.
Međutim, sve ono što su znali, to su sprovodili u praksu. I kada bi čuli nešto da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, izvršavali bi. Zato što su imali šta? Imali su ljubav prema Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. A kada nemaš ljubav, kako će ti onda koristiti znanje? Kako će ti koristiti informacije? Kako će ti koristiti ovo? Ili kako će ti koristiti ono? I zato od tog šehadata wa anna Muhammada Rasulullah i ono što čujemo svaki dan na ezanu, što svaki dan čujemo na ikametu, to svjedočenje neće biti ispravno sve dok ne bude uprethodila ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Naravno u ove stvari koje nagovijestuje Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ulaze i preznaci sudnjeg dana. Međutim, ja o tome nisam mislio da govorim, nego sam mislio samo ovdje da spomenem u smislu da kažemo podsticaja, u smislu napomene, da vam spomenem stvari koje je poslanik nagovijestio i za koje vidimo da su se desile. Jer poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je rekao to i to bilo istina i desilo se, tako je svaka druga stvar za koju poslanik kaže da je tako, ono je tako i ne može da bude drugačije. I zato svaki hadis kada slušajte kao da ga slušate da izlazi iz usta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kakve razlike da čujete poslanika živog da vam kaže i da vam to prenese efendija ili muallim ili mudarris ili ne znam ko. Znači nema razlike kada je u pitanju obaveza. Naravno onaj koji je vidio Allahovog poslanika alaihi wa salatu wa sallam, on je počašćen što je vidio poslanika i što je to vidio naredbu ili zabranu čuo direktno. Međutim, naredbe i zabrane ostaju sve do sudnjeg dana. Jer inače sa smrću Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam bi značilo da objava, odnosno da vjera staje. Da vjera prestaje više da važi. Međutim, ovdje se samo dotaknuti jedne stvari, a to je da Allahov poslanika alejhi salatu vesselam obavijestio fitnalucima koje će se desiti. I o razilaženjima među muslimanima. I nećemo sada govoriti o povodima i uzrocima tih razileženja. Jer ono što je bitno za vjernika jeste da u takvim momentima da zna svoju vjeru i da zna istinu. I zato jedan od ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a to je Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, koji je bio povjerenik poslanika alejhi salatu vesselam i znao je neke stvari što drugi ashabi nisu znali od imena munafika i tako dalje, kaže u jednom hadisu, kaže, ljudi su pitali poslanika o hajru, a ja sam ga, kaže, pitao o šarru, o zlu. Kaže, ma hafetan an yudrikani, iz bojaznosti da me to ne zadesi. Pa sam rekao Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, mi smo bili ljudi koji smo bili u džahilijetu i zlu, pa nam je Allah došao sa ovim hajrom, sa islamom. Pa da li poslije ovog hajra ima zla? Pa je poslanik alaihi salatu wasalam rekao da, poslije ovog hajra ima zla. Znači ima fitnaluka, desit će se fitnaluci. Pa je rekao Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, opiši mi kakvi su to fitnaluci, kakva je to osobina tih vremena. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, du'atun ala abwabi jahannam. Kaže, pozivači koji će stajati na vratima jahannama. Ljudi koji će pozivati, međutim pozivat će ka jahannamu. Kaže, koji im se odazove, bit će bačen u jahannam. I ono što želim da spomenem ovdje je sada Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, kao neko koji najviše znao hadisa o tim fitnalucima, da je govorio i obraćao se generacijama poslije. Govorio i kaže, la tadurruka alfitnatu ma arafta dinak. Kaže, fitna ti neće naškoditi sve dok budeš poznavao svoju vjeru. I zato što je prva obaveza svakog muslimana jeste da poznaje svoju vjeru, da nauči propise svoje vjere. I zato ti fitnaluci, ko što je poslanik alejhi salatu vesselam, ko što je nagovijestio ove stvari koje ste vidjeli da se desile, isto je tako Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nagovijestio ove stvari, odnosno ova teška vremena u kojima mi danas živimo. I gdje je izlaz iz takvih fitneluka? Izlaz je da se držimo džamije i da je džamija centar muslimanima, centar odgoja i obrazovanja muslimanima jeste džamija. I odatle je Allahu poslanika alaihi salatu wasalam počeo sa odgojem svojih ashaba iz džamije. I zato muslimani ove novim prostorima su sačuvali svoj islam preko džamija i kroz džamije kada su došla ta teška vremena. Kada su džamije rušene, kada je ulema ubijana, kada su mladi muslimani protjerivani, kada je ovo,
znači islam se je sačuvao, Allah tabarak wa ta'ala ga sačuvao preko džamija i kroz džamijski ambijent. I zato vam opet kažem, znači ovdje želim da, znači glavna pouka i poruka, kao što sam rekao, ovog predavanja bude, a to je učenje i iščitavanje života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sire Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allahov poslanik alaihi salatu wa salam je taj koji nam je uzor. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. I ti si na najvećem stepenu morala. Ima niko da je na moralu. Ima niko da je tako moral i takvo ponašanje kao što je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Koji je bio tako blag od djece, pa da bi znala doći robinja da ga uzme za ruku, pa je ne bi poslanik pustio ruku sve dok ona ne bi izvršila svoju potrebu. Pa dok mu se ne, da smo se djeca penjala na leđa, kao što smo se penjali unuci Hasan i Husein radijallahu ta'ala anhu, dotle da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je bio od najhrabriji kada je bio u pitanju boj i pohod. I kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio od najvećih junaka među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže kunna idha ishtadda al-ba'su nattaqi bihi sallallahu alejhi ve sellem. Kaže kada bi boj ufatio onu najveću svoju žestinu, kaže mi smo se krili, štitili smo se Allahovim poslanikom alejhi salatu ve selam. Znači pogledajte osobina, pogledajte Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. I zato na njega gledamo kao Allahovog pejgambera, Allahovog poslanika. Od Allaha dželle šanuhu poslanika. I zato ga tako i slušamo. I tako ga i zamišljamo. I tako o njemu čitamo. Molim Allaha tabaraka ve taala da nas učini da budemo od onih koji vole Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da nas učini od onih da nam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude draži od naše djece, od naših roditelja, od nas samih, od svih ljudi, onako kako sam to spomenuo. Kako sam počeo svoje izlaganje sa hadisom, sa njim bi završio, a to je da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što zabilježi imam Buhari Muslim, od Anasa radijallahu ta'ala anhu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Niko od vas neće biti pravi vjernik, sve dok mu ne budem ja draži od njegovog roditelja i od njegovog djeteta i od svih ljudi zajedno. Pa molim Allah tabarak wa ta'ala da nas učini وتكفي وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Hvala našem večerašnjem gostu na ovim poučnim riječima i želim samo napraviti jedan kraći komentar. Naime, evo čuli smo i na početku hadis i na kraju vezan za našu obavezu, upozorenje svima nama da volimo poslanika. Ali onda se suočavamo s jednim problemom. Ne možeš te pobjeći od njega. Evo, da ja kao roditelj kažem svome djetetu, molim te ili naređujem ti da od sutra trčiš svako jutro po 2 km. On to može izvršiti. Može. Ili ću ga natirati. Da mu kažem, od sutra hoću da učiš, da pripremaš ispit i da hoću da položiš. On to može. Ili nešto deseto. Ali da mu kažem, ili da tebi neko kaže, ili meni, hoću od sutra da voliš tu osobu. Ima li ko da to može, da to može narediti? Dakle, to je nešto na što mi sami sebe ne možemo natirati. To su osjećanja. To je nešto na što nas drugi ne mogu natirati. Niti se to može kontrolirati. E, to je taj problem. Kako onda doći do toga? Dakle, ne možeš ti prisiliti, ne možeš ti sebi staviti zadatak isplanirati. Od ovaj 1. marta ja poslanika hoću da volim 30% više nego što sam ga volio do kraja februara. Hajde, izvoli, stavi sebi taj zadatak i ispoštuj ga, hajde. Hajde ga ispoštuj, kako ćeš? A možeš kazati, hoću od 1. marta da čitam 20 stranica više nego što sam čitao do sada. To možeš. I možeš ispoštovati, ako hoćeš. Ali ovo je pitanje, braću i sestre, kompleksno, mnogostruko. To je sada pitanje i naše
našeg statusa kod Allaha i naše zasluge kod Allaha Đelešanu i pitanje i naše informiranosti o našem poslaniku, pitanje i naše dove, mi trebamo dovu Allah učiniti, ja rabi, ti povećaj moj ljubav prema poslaniku, jer ako je ti ne povećaš, ne mogu ja nju sam sebi dati. Zapravo Allah Đelešanu upravlja svakim našim korakom, mislim, to je jasna stvar, ali ipak, mi znamo da je to tako, ali ipak ja mogu sad kazati, evo ja hoću iz ove džamije da idem kući ili hoću da idem negdje u neku slastičaru. Ali ne mogu nikako kazati ja hoću sad da volim ili mrzim kad se to ne može isplanirati. To je nešto što, za što treba unutarnja snaga, unutarnji poticaj, gdje treba da se više faktora integrira i tako dalje. E zato, braćo i sestre, jesu, dakle, jesu predavanje, jesu čitanje sire poslanikove, o čemu je evo i naš včerašnji gost govorio, jest dova Allahu Đelešanu, upoznavanje sa našim poslanikom. Ja ću vam ovdje jedan detalj kojeg sam ja nekoliko puta isticao spomenuti iz svog iskustva. Svake godine u vrijeme poslanikovog rođendana mi imami nekoliko hutbi posvetimo toj temi. One su slične, nekada nešto novo, bar ja nekada nešto novo za tu priliku pripremim i tako dalje. I prije 3 godine sam ja postavio pitanje sebi, šta ja to znam o poslaniku? Koliko ja znam o poslaniku? Pa sam onda počeo da analiziram. Pa dobro, znam ja dosta. Pa ne znam, ja u medresi sam o poslaniku i slušao i čitao, pa kroz studije, pa družio sam se s ljudima, pa pročitao sam među vremenu neku knjigu, neki tekst i tako dalje. A onda sam postavio kontrapitanje. A šta sam ja to pročitao od knjiga koje ja imam u svojoj biblioteci? I onda ja uđem u moju biblioteku i nađem tamo, evo to ovdje držim non stop, nađem da imam 27 knjiga, evo još jednu nisam upisao, skoro sam tu knjigu kupio, 27 knjiga koje su isključivo vezane za siru Božijeg poslanika. 27 knjiga, naravno o Božijem poslaniku ćete naći u mnogim knjigama određene naslove, teme i tako dalje. A sve to skupa, i prebrojim ja koliko stranica ima u tih 27 knjiga, ima 7513 stranica. I onda ja počnem kontati šta sam ja pročitao, pošto vodim evidenciju svih pročitanih knjiga od ljeta 79. godine. Izuzev skripti, to ne pišem, to skripte koje sam čitao, ne znam ja, kroz školovanje. Ali... I onda ja skontam da sam pročitao 3,5 knjige do tad bio, od tih 27. I postidio sam se. Postidio sam se i stavio sam sebi u zadatak da sve to pročitam i do sad sam ja mislim prošlo jedno 17, imam još jedno 10. E vidite, sad skontajte, vi koliko ste vi pročitali, koliko znate i nikad ne kažete, znam ja, puno ne treba meni više. I ovo sve kada ja pročitam, to je opet sve malo. E zato, braćo i sestre, čitajte o poslaniku, učite o poslaniku, slušajte o poslaniku, činite dole Allahu Đelešanu, ova ljubav to je i zasluga kod dragog Boga. To je i dar od uzvišenog gospodara i tako dalje. To nije nešto što mi možemo isplanirati, sa čim mi na neki način upravljamo i tako dalje. Tako da mene ovaj hadis svaki put uzdrma, znate. Uzdrma me da počnem sebe tražiti, gdje sam to ja i tako dalje. A evo ovo ako Bog da se može popravljati, ako više čitamo poslaniku, poznajemo se više sa njegovim životopisom, sa njegovim načinom života. Posebno tu bar mene, najviše pomažu ti detalji iz poslanikova života koji govore o savršenosti njegovog morala, kad je u pitanju, ne znam ja, velikodušnost, saosjećajnost, darežljivost, blagost, spremnost na praštanje, istrajnost. On je zapravo bio u svim aspektima života,
u pogledu svih ljudskih svojstava najsavršeniji i tako dalje. Ali kad nađete tamo neke primjere gdje ti vidiš koliko je poslanik bio dobar, onda to čovjeku tu vezu jača sa poslanikom, tu privrženost prema poslaniku jača i naravno jača i ljubav. A smisao ljubavi jeste da što je veća ljubav, mi ćemo poslanika našeg potpunije i dosljednije slijediti. Hvala vam, hvala našem gostu, hvala i vama i ako Bog da vidimo se tu nekom drugom prilikom. Selam alejkum.